Od 1975. sve do prošle godine u opštini Ljig je za grejanje služila jedna mala, a od 1985. i jedna veća kotlarnica. Do prošle godine u sistem grejanja se nije ulagalo. Investicija koju je opština izdvojila za kupovinu nove savremene kotlarnice stajala je 20 miliona i sada se greje oko 15.000 kvadrata. Reč je o aparaturi koja, bez obzira na spoljne temperature, do krajnjeg korisnika isporučuje dovoljnu količinu toplotne energije kako bi u stanovima bila onolika temperatura koliko zadaju iz komunalca. Prošle godine smo grejali i taj deo građanstva, oko 15.000 kvadrata, je bio zadovoljan i mislim da ćemo unapređenjem te opreme koje smo već imali, da kažemo, tu probnu godinu rada dobro odradili, odradit ćemo ove godine sigurno još bolje. Javnu nabavku smo raspisali, dobili smo 1200 tona od reke Kolubara, pošto se grejemo isključivo na sušeni ugalj, kocka, orak, zavisi sa kakva je proizvodnja. Taj sistem naš može samo to gorivo da obrađuje trenutno. Polovina septembra pravo je vreme za pripremu za novu grejnu sezonu, koja zvanično počinje 15. oktobra, prema važećoj gradskoj odluci o snabdevanju toplotnom energijom. Remont tehničkog sistema uspešno je završen i svi toplotni izvori su spremni za početak grejanja, a ukoliko temperature budu zahtevale i pre navedenog datuma. U opštini Ljig javno preduzeće Komunalac 1. oktobra kreće u toplu probu 15.000 kvadrata, u koje spada Dom zdravlja, vrtić, SUP, zgrada lokalne samouprave, Dom zdravlja i oko 200 domaćinstava, pretežno stanova. Iako je svega 15% građana priključeno na sistem grejanja, kako saznajemo, za ostalih dugovanja ipak ima. Dugovanja su prema komunalnom preduzeću velika. Ovom prilikom, pošto se gleda vaša televizija, zamolio da nam pomognu da izmirimo i da se ne bi tužili. Doneli smo odluku da oni koji ne budu izmirili obaveze, da mi moramo da utratimo naše usluge, pa vidjet ćemo šta će od svega toga da bude, ali ja bih voleo da oni deo izmire svojih obaveza da bi mi mogli da normalno funkcionišemo. Građani Ljiga koji koriste daljinski sistem grejanja ovu uslugu javno-komunalnom preduzeću plaćaju linearno tokom čitave godine. Direktor ovog preduzeća smatra da je grejanje u Ljigu povoljno, te da planiraju proširenje mreže korisnika, jer interesovanje za to postoji. Od prošle sezone, zato su stvoreni i tehnički uslovi, zaključuje Filipović.